Gospodine Bogićeviću, upoznati ste sa time da stižu najave iz vlade Srbije da će penzioneri dobiti jednokratnu pomoć od 5000 dinara. Takođe se najavljuje i povećanje penzija možda iduće godine, pošto ste vi predsjednik Udruženja penzionera u Kruševcu. Jedan vaš komentar. Pa penzioneri uglavnom, kad između sebe razgovaraju, uglavnom pričaju uvek o povećanju penzije, što je normalno kao ono nekad vojnici o skraćenju vojnog roka. U svakom slučaju, populacija sa najnižim primanjima je, rekao bih, najviše obradovana sa tom jednokratnom pomoću, jer je moja procena, to vidim iz raznih izvora i pri razgovora sa njima, imamo veliki broj penzionera koji živi veoma teško sa niskim primanjima. Njima će ta pomoć biti dragocena, tako da jedna zahvalnost što je to tako, i u svakom slučaju trebalo bi razmisliti o češćoj pomoći upravo penzionerima sa nižim primanjima. Kako je materijalni status penzionera generalno, mislim, na Kruševac, pošto vi imate te podatke? Pa meni se čini, ali iz razgovora, iz svega, iz tih kontakata sa penzionerima, sa našim članovima, da realno su penzionerima ta primanja smanjena u zadnjih godina. Njihova kupovna moć se daleko smanjila u odnosu na neki period od pre 10 godina. Zašto je to tako? Sigurno je mogućnost države to što jeste da isplaćuje, ali opet podvlačim, najteže je onima sa malim primanja. Imamo mnogo penzionera koji primaju po 10, 12 i 15 hiljada dinara i oni zaista jedva uspevaju da sastave početak sa krajem.